ne citiraju zbog gluposti. Predstavništvo fundacije Dog Trust obilježilo je 5 godina djelovanja u našoj zemlji. Centralni dio događaja bio je posvećen i potpisivanju memoranduma između opštine Iliđa i fundacije koja se odnosi na provedbu društveno korisnog projekta za udomljavanje pasa. Putem svog predstavništva fundacija finansira i uz lokalne partnere provodi brojne programe koji značajno podupiru zakonski, efikasni, samoodrživi i humani sistem za upravljanje populacijom pasa u većim dijelovima Bosne i Hercegovine. Radeći kroz naših 5 programa i u saradnji sa lokalnim partnerima, mislimo da smo doprinijeli zajednici na više polja. Osim pomoći oko smanjenja broja napuštenih pasa, naše djelovanje i investicija od oko 20 miliona maraka imala pozitivan utjecaj na dizanje svijesti o važnim pitanjima, a mislimo da imala i pozitivan efekat na veterinarsku struku u Bosni i Hercegovini. Memorandum su potpisali izvršni direktor fundacije Adrian Burder i načelnik općine Iliđa Senaid Memić. Definiraju se smjernice za uspostavu prvog Dog Trust centra za udomljavanje izvan Velike Britanije i Irske. Izgradnju, opremanje i rad centra u potpunosti će finansirati fundacija Dog Trust. Kada smo tek došli i počeli raditi u ovom gradu je bilo oko 12.000 pasa lutalica. Po zadnjim nekim istraživanjima ta brojka je negdje između 5 ili 6.000. Dosta toga je urađeno, dosta toga se treba uraditi. Masovna sterilizacija obuhvatila je oko 30.000 pasa lutalica i nekih 10.000 vlasničkih pasa, što je zaista veliki posao u 5 godina koliko smo mi ovdje. Pored toga što bi se u centru udomili brojni psi i tako pristupilo humanom rješavanju problema napuštenih pasa, projekat bi bio značajan i za zajednicu. Kao i dosadašnji programi fondacije, i ovaj bi projekat pomogao lokalnu ekonomiju. Za izgradnju i opremanje centra izdvojeno je 20 miliona konvertibilnih maraka, a održavanje bi izvodili lokalni dobavljači i firme. U centru će biti oko 40 novih radnih mjesta. Ovo što radimo u Sarajevu i u ovoj zemlji u stvari je jedan svjetski primjer onoga što mi radimo, jer ovo nije problem koji je jedinstven za ovu zemlju, nego postoji i u drugim zemljama svijeta. Mi zaista želimo na primjeru Sarajeva da pokažemo kako se pravilno radi na ovim pitanjima. Uspostava centra dugotrajan je proces. U narednih nekoliko mjeseci pokrenut će se još jedan način podrške, fostering udomljavanje pasa. Uz puno finansiranje i koordiniranje predstavništva, volonteri koji će biti privremeni vlasnici pasa dobit će svu moguću podršku.